Molitva za dom uznemiravan zlim duhovima. Gospode Isuse Hriste, Bože naš predvečni i večno postojeći, zajedno sa Ocem, Sine živoga Boga, Ti koji se ne odvajaš od očevih nedara, sišao si sa nebesa i postao čovek, da bi nas oslobodio od đavolske obmane i mučenja. Srušio si demonsku silu i dao vlast tvojim učenicima i apostolima da staju na svaku zmiju, škorpiju i svaku đavolsku silu. Usrdno ti se molim, pogledaj na ovaj dom koji uznemiravaju zli duhovi i nečiste sile đavolske. Kao čovekoljubivi, prognaj ih svojom svemoćnom silom i razbej ih kao prah po pustinjama i nečistim mestima, da mi, tvoji verni služitelji, koji živimo u ovome domu, prebivamo nepovredivi u tvojoj slavi, jer je tvoje da nas miluješ i spasavaš. Tebi neka je slava, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i kroz sve vekove. Amin. Posle ove molitve, domaćin ili najstariji muškarac u domu kropi ceo dom osveštanom vodicom i govori: Neka vaskrsne Bog i neka se razvoju vragovi, neka iščeznu pred licem Božijim svi koji ga mrze. Neka pobegnu i iščeznu od ovoga doma sve lukave đavolske magije, demonska dejstva. Pomoću kropljenja ovom svetom vodicom, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Molitva časnom krstu. Ovu molitvu čitati u sebi kad te napadnu zli duhovi ili zli ljudi. Ogradi me, Gospode, silom časnog i životvornog krsta Tvog i njime nas sačuvaj od svakog zla. Amin.